kada sude sudovi Republike Srpske i kada sude ovako osjetljive stvari koje se odnose na one koji su stvarali Republiku Srpsku, to su borci vojske Republike Srpske, onda ni jedan sudija nema hrabrost u Republike Srpskoj da donese drugačiju presudu. Ovo je jedina moguća pravedna presuda i zato sam rekao da se pokazala pravna država funkcioniše. Svako onaj ko šteći ono što je najsvetije, ko obilježava jedno mjesto iz prethodnog perioda, treba da odgovara i sud je to pokazao. Da su sudili neki drugi sudovi, mislim da bi to bilo sasvim drugačije. Ovdje sudije Republike Srpske koji djeluju unutar sudova u Republike Srpskoj nisu jednostavno imali pravo da kažu, a na kraju krajeva jasno je ko zna, krivični zakon Republike Srpske kaže ko oštećuje ili uništava imovinu drugog lica, to je u ovom slučaju bila imovina boračke organizacije opštine Istočno Novo Sarajevo, koja je zajedno sa drugim boračkim organizacijama, organizacija od javnog interesa, bit će osuđen tako i tako. To je jedina pravedna odluka. I da ne bude zabune, da je neko iz Republike Srpske oštećivao nešto što je u federaciji, ja bi očekivao da na isti način bude presuđen. Zato sam i rekao da ovdje se pokazalo da pravna država funkcioniše.